Aleksandra Havran iz Stare Pazove, članica streljačke družine Jedinstvo, se već 6 godina bavi streljaštvom, dok je Đorđe Tešanović, član karate kluba Front iz Stare Pazove, 18 godina. Ovi uspješni mladi ljudi su i članovi reprezentacije Srbije, koji su u prethodnom periodu osvojili najsjajnija državna i evropska odličja, svako u svom sportu, a u kojima su razgovarali i na svečanom prijemu kod predsjednika opštine Stara Pazova Đorđa Radinovića. Prvo da se zahvalim predsjedniku opštine na ovom prijemu i na divnom poklonu. Moji najveći uspjesi su sada na Evropskom prvenstvu u Hamaru, treće mjesto sa mojim mix partnerom Markom Ivanovićem i drugo mjesto sa Anjom Knežević i Anjom Popović. Da se zahvalim i opštini, i predsjedniku i načelniku na saradnji, kako sa klubom, tako i sa mnom lično. To mi je ogromna podrška i znači mi u svim na svim takmičenjima gdje god sam putovao. Protekla sezona bila jako teška, imao sam svjetsko prvenstvo u Dubaju prošle godine u novembru gdje sam sa ekipom senjorskom osvojio drugo mjesto sa reprezentacijom Srbije. Nakon toga sam imao još nekoliko bitnih takmičenja i nešto što bi izdvojio je balkansko prvenstvo proteklog mjeseca koje se održalo u Beogradu da sam osvojio treće mjesto. Aleksandru celo leto očekuju takmičenja, a u oktobru svjetsko prvenstvo u Egiptu, dok Tešanović uskoro putuje u Alžir na mediteranske igre. Svoju opštinu predstavljaju u najlepšem svetlu i zato imaju podršku lokalne samouprave. Od prvog dana, od kad sam ja načelo opštine, mi se trudimo, naravno ja sam kao i bivši sportista, ali sve to nema veze, trudimo se da razvijamo sport pre svega zbog mlade, zbog mladih, zbog dece, zbog njihovog života u nekom kasnijem periodu. Mislim da uglavnom znamo svi da su sportisti kasnije i dobri ljudi, naviknu na kolektiv i žive drugačije, i tako da moramo da vodimo računa i nastavit ćemo da ulažemo, pogotovo da podržavamo ovako uspešne sportiste. Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, je Aleksandri Havran i Đorđu Tešanoviću uručio ručne satove, a prigodne poklone su dobili i njihovi treneri Saša Iker i Ninko Vojnović, koji su također prisustvovali prijemu.